Da bi počela setva, neophodno je sačekati da se temperatura zemljišta zagreje na 8 do 10 stepeni. To obično bude krajem marta ili početkom aprila. Što se tiče Novosadskog instituta, mi smo naravno spremni sa hibridima suncokreta svih kategorija, da kažem, dakle i klasičnih i onih otpornih na imidazolinone, dakle Clearfield, pa Sumo, Clearfield Plus, Konzumni i tako dalje. I semena još ima, mada je zaista velika potražnja, i ono što je važno reći jeste da je naše seme pored dva fungicida tretirano i sa insekticidom, jedino na tržištu, dakle insekticid Semafor je u pitanju, koji je namenjen protiv zemljišnih štetočina, a evidentno je da u zadnjih par godina imamo povećanu pojavu zemljišnih štetočina. Dugogodišnjim ogledima Instituta za ratarstvo utvrđeno je da raniji rokovi setve daju bolji prinos. Čim se steknu uslovi, to je već kraj marta, ali kažemo prva dekada aprila je verovatno najoptimalnija, treba sejati, ceo april je povoljan u svakom slučaju, ali već u maju mesecu obično dolazi do nekog pada prinosa, jer pogotovo u zadnjih nekoliko godina vidimo da rana setva nam pomaže da izbjegnemo neke stresnije periode, periode kada je, su više temperature, kada su nedostaci padavina, i u nekom, da kažem, konsekvenciji dovodi do boljeg prinosa. Stručnjaci kažu da je kukuruz najbolje sejati kada se temperatura zemljišta na dubini od 7 do 10 cm zagreje do 10 ili 12 stepeni, a to je uglavnom u prvoj dekadi aprila.